Javna ustanova Studentski dom Foča osnovana je septembra 2016. godine i Vlada Republike Srpske je uložila 7,5 miliona konvertibilnih maraka u izgradnju i opremanje ovog objekta. Trenutni kapacitet ustanove je 364 kreveta za studente i 8 soba za gostujuće profesore sa medicinskog fakulteta u Foči. Mi već četvrtu godinu zaredom poslujemo pozitivno, čak i ove godine kada je pandemija u toku, a nismo u mogućnosti da pružamo usluge trećim licima. Ovom prilikom se zahvaljujem nadležnom ministarstvu i ministru Rajčeviću na odličnoj saradnji i redovnim uplatama studentskih grantova, što u mnogome doprinosi stabilnosti naše ustanove i stabilnosti poslovanja. Također se zahvaljujem i studentima, korisnicima naših usluga, što uveliko doprinosi stabilnom poslovanju naše ustanove. Istakao bih da sa studentima, stanarima Studentskog doma Foča imamo zaista odličnu saradnju i oni su uključeni, njihovi predstavnici su uključeni u donošenje odluka u našoj ustanovi, veoma su važan dio procesa odlučivanja. Moramo isto reći da podržavamo sve njihove aktivnosti, od organizacije kulturnih i sportskih manifestacija, odlazaka na koncerte, odlazaka na izlete, medicinijade, univerzijade, hodočašća itd. Znači sve te njihove aktivnosti koje oni planiraju i osmisle, mi smo tu da im pružimo podršku. Kao u svakoj novoj kući, tako i mi kad smo uselili u ovaj novi i lijepi objekat, morali smo da dosta toga nabavimo i da opremimo i da izgradimo ono što je nedostajalo. Pa tako smo uložili oko 250.000 konvertibilnih maraka iz vlastitih sredstava u opremanje vešeraja, kuhinje, izgradnju biblioteke sa 1500 bibliotečkih jedinica. Pokrili smo također Wi-Fi signalom kompletan objekat od 5000 kvadrata, izgradili smo i teren za basket, parking za zaposlene, parking za studente, nastrešnice za vozila, nabavku vozila, nabavili smo i rampu za kontrolu saobraćaja oko javne ustanove Studentski dom Foča, kao i dodatne kamere, čime se podiže i sama bezbjednost studenata u Studentskom domu Foča. Svi ovi projekti koje smo uradili u protekle 4 godine doprinijeli su da mi pređemo na viši nivo organizovanja, da pređemo sa nivoa Studentski dom Foča u Studentski centar Foča. Mi smo i podnijeli zahtjev u tom smislu i očekujemo da će se to realizovati u skorijoj budućnosti. Zahvaljujući profesoru Bokonjiću i njegovom timu saradnika, na Medicinskom fakultetu u Foči otvoren studijski program Medicina na engleskom jeziku. I mi ćemo po prvi put imati strane studente iz Indije, Nepala, Bangladeša, Italije, koji će biti i stanovnici našeg studentskog doma. Ovo je veoma važan projekat, kako za lokalnu zajednicu, tako i za akademsku zajednicu i za Republiku Srpsku u cijelosti. Međutim, tu otvara neka nova pitanja. Pitanja novog smještajnog kapaciteta. Iz tog razloga uprava Studentskog doma je krenula u rekonstrukciju tavanskog prostora. Dobili smo građevinsku dozvolu i krenut ćemo sa adaptacijom tavanskog prostora. Ukupan projekat vrijedi oko 550.000 konvertibilnih maraka i mi ćemo dobiti oko 700 kvadratnih metara novog korisnog prostora, gdje će biti i smještena naša čitaonica, nova čitaonica od 310 kvadrata. Pored rekonstrukcije tavana krećemo i neke druge nove projekte koje planiramo da uradimo u narednoj godini. A to je izgradnja kafeterije koja je potrebna za društveni život studenata. Osim toga, postavit ćemo i reflektore na terenu za basket, izradit ćemo novi teren za odbojku na pijesku i postavit ćemo sprave za vježba. Jer zdravlje je veoma bitno i ovdje su studenti uglavnom medicinskih i zdravstvenih fakulteta. Napominjem da se kompletan projekat rekonstrukcije tavanskog prostora finansira iz vlastitih sredstava ustanove u iznosu od 550.000 konvertibilnih maraka. Ali također bih želio da istaknem i podršku i pomoć gospodina Maša, načelnika opštine Foča, koji je pomogao ovaj projekat sa 40.000 konvertibilnih maraka. Ovim projektom, nažalost, se ne rješava problem nedostatka smještaja u potpunosti. Jedino pravo rješenje je izgradnja novog paviljona od 350 mjesta sa pratećim sadržajem. I jedino u tom slučaju možemo da smjestimo i zadovoljimo potrebe svih studenata u Foči, kako stranih, tako i domaćih studenata. Na
kraju bih se želio zahvaliti svom timu, svim zaposlenim i upravnom odboru naše ustanove, jer bez njih ne bi se mogli postići ovakvi rezultati od 900.000 maraka investicija. To je zaista rezultat vrijedan pažnje. Pozivam buduće studente da izaberu Univerzitet u Istočnom Sarajevu, Medicinski fakultet u Foči, Pravoslavno-bogoslovski fakultet Sveti Vasilije Ostroški u Foči i da budu stanari naše ustanove. Nadamo se u skoroj budućnosti da ćemo biti u prilici da uselimo u novi paviljon studentskog doma.